Srdačan pozdrav svima vama i ovoga večera. Ja se radujem što smo evo ponovo zajedno i stvarno ćemo ići jednu jako dugačku šetnju. I po Aziji i po Evropi, jer Pavle je u svoja tri misionarska putovanja koje je imao zaista jako puno putova, ali nije to išlo tako brzo, sa par nedelja ili par godina vidjet ćemo u ostalom. Ja bih želeo da pratimo apostola Pavla, da idemo njegovim stopama. Naravno, nećemo moći baš svako mesto, neke ćemo samo spominjati, negdje ćemo se zadržati malo duže, ali ćemo iskoristiti priliku da u stvari vidimo šta je sve činio, gde je sve išao, šta je planirao i na koji način je završio njegov život. Prvi biblijski tekst koji želim da pročitam nalazi se u Efesima poslanici, 6. poglavlju 19. stihu, gde on kaže: "I za mene, da mi se da reč kad otvorim usta svoja, da obznanim sa slobodom tajnu evanđelja." Pogledajte kakvu je veliku želju imao apostol Pavle. On kaže: kada god otvorim usta svoja, ja hoću da objavim evanđelje. On je bio toliko obuzet tom istinom o Isusu Hristu, da jednostavno toga je teralo da ide iz sela u drugo selo, iz jednog grada u drugi grad, iz jedne države u drugu državu, sa jednog kontinenta na drugi kontinent. Neumaran je bio. I mi ćemo u stvari krenuti iz samoga Damaska. Dakle, ovdje vidite sliku sadašnjeg Damaska, dakle u ovo vreme. Mada da znate da kada je u pitanju Damask, on je specifičan grad, kada je u pitanju čitav svet. Ovo je najstariji grad na svetu. Najstariji grad na svetu koji je od kako je osnovan, od kako je prvi puta napravljen, sagrađen, prošlo je 5000 godina, on je nepromenjen do današnjeg dana. Samo je bio dograđivan, ali nije doživljavao rušenja i uništavanja kao što su to neki drugi gradovi, i zato možemo kazati da je to najstariji grad na svetu. Pogledajte, ovo je jedna skica iz 1677. godine. 1677. godine, kako je tada izgledao, i zaista možemo kazati da je to nešto veoma interesantno. Mi ćemo proći malo kroz grad, proći ćemo kroz njihove bazare, da malo vidimo šta možemo interesantno videti, pa možda i kupiti. Tu je naravno i pijaca bez koje se ne može, ljudi nose hranu sa jednog kraja na drugi, kupuju, prodaje se, prava jedna gužva koja se nalazi u samome Damasku. Ali ono što nas zanima jeste ovo mesto, a to je Džamija Omaida. Džamija Omaida. Ona je zaista specifična, zaista neobična, zbog toga što je na samom početku, prvi put kada je osnovana, građena, to je bio Jupiterov hram. Prvo je bio Jupiterov hram, zatim je kasnije prešao u crkvu Jovana Krstitelja, a u 7. veku naše ere je prešao u džamiju. Tako da je zaista interesantno kakve je promjene sve doživljavao u tim godinama. I ono što je veoma interesantno jeste da muslimani smatraju tu postoji jedan minaret za koji oni kažu: e, baš tu, na ovom mestu, doći će Isus Hristos. Spustit će se Isus Hristos baš na tu, na ovom mestu gdje se nalazi njihov minaret. Šta će se dogoditi, to ćemo vidjeti, ali malo ćemo ući unutra. Kada pogledate, to je jedna veoma prostrana džamija i više stotina ljudi, 1000 ljudi mogu da uđu unutra i da klanjaju. Ali ono što će u stvari nas zanimati jeste ovo mesto. Ovo je u stvari jedno sećanje na Jovana Krstitelja. Vi znate da je Jovan Krstitelj bio osoba koja je bio veoma sličnih godina kao Isus Hristos, i da iako su bili rođaci, nikada se nisu sreli do određenog momenta kada je Isus došao na Jordan da bude kršten, i Jovan kada ga vidi kaže: gle, jagnje Božje koje uze na se grehe sveta. I posle toga
se opet nisu sretali i znamo da je veliku izjavu Isus izgovorio za Jovana Krstitelja. Nije bilo takvoga koji je rođen od žene ikada kao što je Jovan Krstitelj. Dakle, veoma pohvalne reči. Ali mi ćemo sada ući prolaziti kroz jednu ulicu koja je zaista neobična. Ulica koja i dan danas ima isti naziv kao što je imala naziv pre 2000 godina, a zove se Prava. Prava ulica. Zašto je ona za nas značajna? Zbog toga što je u ovu ulicu došao apostol Pavle i mi ćemo čitati sada događaj vezano za njega. Kazat ćemo, pa dobro, otkud apostol Pavle ovde u Damasku? Kada mi znamo da je on u stvari rođen u Tarsu. Kako je dospeo uopšte ovde u Damasku? Znamo da je njegov životni put njega u stvari vodi iz Jerusalima kada je došao ovde. U stvari, sam Savle, kako je njegovo pravo ime, je u svome mestu boravio do svoje 12. godine. A tada roditelji koji su imali mogućnosti, koji su bili zaista i sami obrazovani, a i sam Tars je bio obrazovan, kasnije videćemo to mesto, poslali su ga da ode u Jerusalim, da u stvari ide na, danas bismo kazali, teološke studije. I on postaje farisej. Postaje farisej, što je bilo jedno zaista veliko priznanje, ali nije mogao doživiti veću prednost, a to je da bude u samom vrhu, teološkom vrhu, odnosno država jevrejska u to vreme imala je takozvani sinedrion, to je bilo vrhovno telo, i on kao veoma mlad čovek u svojim 30. godinama već je postao član sinedriona. Obično su to bili veoma stari ljudi, ali on je to doživeo. Šta u stvari Savle čini? On ne može da prihvati činjenicu da se sad stalno priča o nekakvom Isusu Hristu. I njemu smeta ličnost Isusa Hrista, iako se on sa Hristom nikada nije sreo, ali slušajući od Sadukeja, Fariseja, književnika, sveštenika protiv Hrista, i on je dao svoj doprinos kada je bio kamenisan Stefan. Stefan je bio prvi đakon hrišćanske crkve, i on je svojim argumentima koje je navodio hteo da dokaže kako je Stefan stvarno kriv i kako treba da bude ubijen. I čak je čuvao, kaže Biblija, haljine onih koji su izvršavali smrtnu kaznu kamenovanja. I tada on nije zadovoljan što je počeo da hvata hrišćane tu u samome Jerusalimu, nego traži dozvolu sveštenika da ode skroz u Damask, 200 km dalje, vi znate kako se putovalo u to vreme, da bi tamo pohvatao hrišćane, jer je čuo da se oni tamo nalaze. I pre nego što će doći, ući u Damask, pred samim vratima Damaska, a vi ih sada vidite, on u stvari doživljava nešto. I čitamo svetopismo koje nam daje taj izveštaj u Delima apostolskim 9.3.4. A kad beše na putu i dođe blizu Damaska, u jedan put obasja ga svetlost neba. I padnuši na zemlju ču glas da mu govori: Savle, Savle, zašto me goniš? On čuje glas: ti mene goniš. U stvari, šta se dogodilo? Isus Hristos koji mu progovara, kroz svetlost koja ga je obasjala, se izjednačava sa svojim sledbenicima. I time što on goni Hristove sledbenike, time goni samoga Hrista. I tada on postavlja pitanje u 5. stihu, a on neće: ko si ti, Gospode? Ko si ti? Isus kaže: ja sam onaj koga ti prezireš i progoniš moje sledbenike, ali uđi u grad i tamo će ti se kazati šta ćeš da radiš. I Pavle, u stvari, koji se našao na zemlji, svi oni koji su bili oko njega, nisu ništa razumeli šta se tu događa. Videli su samo svetlost koja obasjava Savla. I ono što su zaključili jeste da je Savle ostao slep. I prosto kao malo dete koje se vodi, uveli su ga unutra, u grad. Prošli su kapijama grada. Ovdje vidite ostatke staroga, dakle, grada iz onoga vremena. I tada su u stvari prošli kroz ovu ulicu
jer Gospod mu je kazao, otićeš u ulicu koja se zove Prava i tamo ćeš naći kuću čoveka koji se zove Juda i tamo će ti se sve objasniti. I zaista Gospod se javlja, i sada čitamo dalje u 9. stihu od 10 do 15, a u Damasku beše jedan učenik po imenu Ananija. I reče mu Gospod, utvari Ananija, a on reče, evo me Gospode. A Gospod mu reče, ustani, idi u ulicu koja se zove Prava i traži u domu Judinom po imenu Savla, Taršanina, jer gle, on se moli Bogu. Vide utvori čoveka po imenu Ananiju, gde uđe i metnu ruku nanj da progleda. Ananija odgovori, Gospode, ja čuh od mnogih za tog čoveka kolika zla počini svetima tvojima u Jerusalimu. I ovde ima vlast od glavara svešteničkih da veže sve koji prizivaju ime tvoje. A Gospod mu reče, idi, jer mi on sudi izbrani, da iznese ime moje pred neznabošce i careve i sinove Izraeljeve. On će imati poseban zadatak. Do sada on je bio progonitelj, od sada on će da bude propovednik evanđelja. On će imati poseban zadatak. I vi u stvari vidite ulicu u kojoj je živeo Ananija, imate kuću u kojoj je on živeo, sada je ona pretvorena u crkvu, vidjet ćemo to i malo kasnije. Pogledajte dalje izveštaj šta se događa. Dela apostolska 9.7.20. I pođe Ananija i uđe u kuću i metuši ruke na nj reče, Savle, brate, Gospod Isus koji ti se javi na putu kojim si išao, posla me da progledaš i da se napuniš Duha Svetog. I odmah otpade od očiju njegovih kao krljušt. I odmah progleda i ustavši krsti se. I pošto pojede, okrepi se i vi Savle nekoliko dana s učenicima koji behu u Damasku i odmah po zbornicama propovedaše Isusa da je on sin Boži. Kakva promena! Ananija dolazi, stavlja ruku na njega, moli se za njega i kaže kao nekakva krljušt je spala sa njegovih očiju. A onda se zbio događaj koji Biblija kaže, bio je kršten. Zato što je priznao Isusa Hrista, shvatio je da je Isus Hristos stvarno ostvarenje proročanstava, da je on sin Boži i tada čini nešto. Šta kaže Sveto pismo? Počinje da to Hrista objavljuje drugima. Do malo pre je progonio hrišćane i govorio protiv te nauke, a sada odjednom on postaje hrišćanin, da tako kažemo, i objavljuje Hrista. Pogledajte, u Matiju 28. poglavlju, interesantne reči koje je Isus Hristos izgovorio kada je odlazio sa ove zemlje, posljednju poruku kao amanet nekakav ostavlja za kraj i kaže svojim učenicima. Izvinjam se. Idite dakle i naučite sve narode, krsteći ih va ime Oca i Sina i Svetog Duha, učeći ih da sve drže što sam vam zapovedao, evo ja sam s vama u sve dane do svršetka veka. Amen. Šta kaže tekst? Isus kaže, idite objaviti evanđelje svima. I onaj koji bude poverovao, onaj koji bude odlučio da drži to, da tako živi, da to poštuje, on treba da bude kršten. Krštenje u stvari je jedna interesantna stvar koja je opisana u Svetom pismu. Isus je bio kršten kada je imao 30 godina. Pavle, odnosno Savle, se krstio kao odrastao. I pogledajte još jedan slučaj iz Svetoga pisma koji nam se opisuje o čoveku koji nije bio Jevrejin, koji je bio crnac, koji je bio Etiopljanin, koji nije imao nikakve veze do tada sa jevrejskom religijom, ali je čitao Sveto pismo. U jednom trenutku, čitajući on Stari zavet, pita se šta sad to znači, ne razume. I tu se pojavio Filip i Filip ga pita, da li ti razumeš ono što čitaš? I kaže, ne mogu da razumem ako mi neko ne objasni. I Filip kaže, jel hoćeš da ti ja pomognem da ti to objasnim? Kaže, ajde, molim te. I oni sedaju u kola zajedno, jer je on putovao, vidimo da je on bio blagajnik arapske carice Kapadakije. I ona u stvari, on je tu bio u Jerusalimu, zašto je došao, mi ne znamo, ali pogledajte tekst u Delima apostolskim 8. poglavlju. Dela apostolska 8, 35 do 37. I Filip, otvorivši usta svoja, počevši od pisma ovog, propovedi mu evanđelje Isusovo. Kako iđeh u putem, dođeš na nekakvu vodu i reče uškopljenik, evo vode, šta brani meni da se krstim? A Filip mu reče, ako veruješ od svega srca svog, možeš.
A on odgovarajući reče, verujem da je Isus Hristos Sin Boži. Koji je bio uslov? Vera da je Isus Hristos Sin Boži. Ako veruješ, ako priznaješ, prihvataš, kaže ovde, možeš. U stvari, a mi se vraćamo ponovo na naš događaj vezan za Savla, koji je kasnije dobio promenu imena u Pavle. I zato mi stalno govorimo apostol Pavle, samo u prvim poglavljima dela apostolskih vi čitate njegovo ime koje je u stvari prvo bilo Savle. To je ta kuća u kojoj je Ananija živeo i sada ovde vidite dakle, da je ona pretvorena u jednu crkvu. Skroz tamo pozadi vidite tri slike kasnije i ja ću objasniti o čemu se radi, ali pogledajte dalje tekst u delima od 19. stiha do 22. I pošto pojede, okrepi se i vi Savle nekoliko dana s učenicima koji behu u Damasku. I odmah po zbornicama propovedaše Isusa da je on Sin Boži. A svi koji slušahu, divljahu se i govorahu, nije li ovo onaj što gonjaše u Jerusalimu one koji spominjahu ime ovo, i ovde zato dođe da ih povezane vodi glavarima svešteničkim. A Savle se već masiljaše i zbunjivaše Jevreje koji žive u Damasku, dokazujući da je ovo Hristos. No te oni su sada zbunjeni pa ništa ne razumeju. Došao je ovde da pohvata hrišćane, pa sad odjednom propoveda Hrista. Šta se to dogodilo sa njim preko noći? I sada dolazi do problema. Jednostavno, mislite da nije skrenuo. I hoće da ga ubije. I tada se zbiva sledeći događaj, kada su se to saznalo, tada su hrišćani Pavla stavili u jednu košaru i preko zida ga spustili dole na drugu stranu, zato što su čuli da ljudi stoje kod kapije kad on naiđe da ga uhvati i da ga ubije. I tako će u stvari Savle otići. Ovde imate tri slike, vraćamo se sada u Ananijevu dom, odnosno crkvu. Jedna slika koja pokazuje s desne strane, prva koja pokazuje onaj susret sa Hristom koga smo videli. Srednja slika pokazuje moment kada Ananija stavlja na njega ruke i on progleda što smo videli. I treća slika, ovo od malo pre, kako ga spuštaju sa zida u košari. I tako Pavle napušta to područje, beži i odlazi u mesto koje se zove Jereš. Jereš. To je u stvari jedno područje bilo koje je imalo 10 gradova i poznato je kao Dekapolis. Znate sam Deka u stvari znači 10 i on odlazi u stvari na ovo mesto i tu pronalazimo u stvari ulaz, to je kapija ulaska u grad, naći ćete kolonade stubova i sa jedne i sa druge strane. Inače, kada sam posjetio ovo mesto, rečeno nam je da je ovo najveće rimsko arheološko otkriće izvan Rima. Dakle, rimski stubovi, rimsko područje, gradovi koji su bili tu i najveće prostranstvo arheološko nalazište izvan grada Rima, dakle, zaista ogromno. I ono što je interesantno jeste da tu nalazimo 13 hrišćanskih crkava. 13 hrišćanskih crkava. I ono što je interesantno, šta zapažate ovde? Šta nalazite? Bazen za krštenje. Bazen za krštenje. Da bi osoba mogla da bude krštena cela kao što je Hristos bio kršten, onda mora da bude velika površina i da bude vode puno unutra. Tako da u tim ranim hrišćanskim crkvama vi ćete naći velike bazene za krštenje. Posle toga, Pavle odlazi u pustinju. U pustinji će provesti 3 godine. 3 godine. On se priprema za službu koja je pred njim. On je razmišljao, čitao Stari Zavet, istraživao proročanstva, želeo je da pogleda i da otkrije svaki deo Svetoga pisma koji će dokazivati da je Isus stvarno bio Mesija koji je živeo na ovoj zemlji, da je stvarno bio Sin Boži koji je živeo ovde. I tako će se 3 godine spremati za službu, 3 godine, a onda će u stvari krenuti i otići će u Jerusalim. Šta mislite? Kako je bio dočekan u Jerusalimu? Možete samo da pretpostavite. Znamo kako je otišao. I on će prolaziti kroz grad tim starim ulicama. Idemo sada kroz taj deo grada. I doći ćemo do glavne ulice koja se zove Kargo.
ulica koja se zove Kargo. Ovde u stvari vidite jedan crtež koji se nalazi na zidu u toj ulici, kako je ta ulica izgledala u svoje vreme, u vreme Isusa Hrista. Dakle, kolonade, vidite, stubova i sa jedne i sa druge strane, i tu su se prodavala se roba. Evo ostataka, dakle, ne imamo sve stubove sačuvane, ali ono što jeste sačuvana, vidimo kako je u stvari izgledala cela ta ulica. I on dolazi tu i niko neće da ga primi. Svi beže od njega. Zašto? Zato što kad je otišao iz Jerusalima pre 3 godine, ko zna gde je bio i šta je radio, sada on kaže da je hrišćanin, pa ko će mu verovati? I zato Barnaba se pojavljuje, vidjet ćemo ga malo i kasnije, Barnaba se pojavljuje i dovodi Pavla kod Petra. I ovo u stvari freska prikazuje taj susret između Petra i Pavla. I njih dvojica 14 dana, 2 sedmice provode na samo. Gde u stvari Petar hoće stvarno da sazna da li se to Pavle promenio ili je sada tu kao neki, kako to kažu, špijun koji je došao da ih otkrije gde su hrišćani pa da ih pohvata. I to je trajalo. A onda on stvarno odlazi na jedno mesto gde god su ljudi bili, počinje da propoveda Hrista. I ljudi su sada zbunjeni šta se događa. Onda je došao u hram. I tu je počeo da objavljuje Hrista. I onda se dogodilo prava pobuna. I Pavle morao da napusti Jerusalim. I on će otići u svoje rodno mesto koje se zove Tars. Otići će u svoje mesto koje se zove Tars. Zaista, Tars je bilo jedno fenomenalno mesto. Mesto gde je on rođen, gde je do 12. godine svoje tamo bio. I ostaci u stvari grada Tarsa koji sada vidite pokazuju da je imao, kako bismo to danas kazali, filozofski fakultet. Onoga vremena, naravno. S druge strane, imali su veliko obrazovanje koje je Pavle mogao da ima. Imali su i medicinu, isto tako. Savle inače govorio par jezika, ne samo, dakle, jevrejski, govorio je i grčki, govorio je i aramejski, možda i latinski. Dakle, veoma obrazovan čovek. On je učio i on će kazati, ako ćemo se hvaliti, onda ja imam čime da se hvalim. Ja sam sedeo kod nogu Gamalailovih. A kada čitate Dela apostolska, tada se spominje Gamalailo kao jedan od najpoznatijih učitelja onoga vremena. A znate zašto on kaže kod nogu? Zato što kad je učitelj došao i kad je učitelj seo, najuspešniji njegovi učenici su sedeli najbliže. A onda, znate, u krug su sedeli oko učitelja, pa prvi krug, pa drugi krug, pa treći krug, pa okolo, sve zavisnosti od toga kako su prihvatali znanje. On kaže, ja sam sedeo kod njegovih nogu. Znači, najbolji student je bio. I zaista je bio jedna izuzetna ličnost. Ovde vidite u stvari sećanje na, vidite, piše Pavle, dakle na njega jer je to bio njegov grad, ali u tom gradu je on ostao 5 godina. 5 godina. Od 34. do 39. godine svog života on ostaje ovde u Tarsu. I čime se bavio? On je pravio šatore. Pravio je šatore i ostaje tu da radi svoj zanat, a onda jednoga dana dolazi jedan čovek koga smo već spominjali, a to je Varnava. I Varnava kaže, treba da napustiš ovo mesto. On je tu živeo, on je tu navikao. Evo da vidite neki bunar koji se nalazi, dakle, arheološka iskopina u gradu. Ali kada idete tim putevima koji još uvek ostaju, koji se su ostali kao sećanje, ovo su iz rimskog doba, dolazite do Pavlove kuće. Dolazite do Pavlove kuće, ući ćemo u njegovo dvorište i naći ćemo, pogledajte, stari bunar i iza vidite sliku koja vas u stvari vam kaže da ste na mestu u kući u kojoj je živeo sam Pavle. Ali mi ćemo krenuti dalje i ići ćemo u stvari u Antiohiju. To je prvo mesto koje su posetili zajedno Varnava i Savle. I tu u Antiohiji imate jednu interesantnu crkvu. Jedna crkva koja u stvari je uklesana u steni i zovu je crkva pećina. Crkva pećina.
I tu su se u stvari sakupljali hrišćani. Tu će u stvari na ovom mestu u Antiohiji prvi put, Biblija kaže, da su sledbenike Isusa nazvali hrišćani. Hrišćani, i od tada je taj naziv ostao do današnjega dana. Barnaba i Pavle će ostati na ovom mestu celu jednu godinu i tu će objavljivati evanđelje. A sada idemo ponovo, sada ćemo putovati jako mnogo zajedno sa njim. To je njegovo prvo misionarsko putovanje, imaće ukupno tri. I on će iz Antiohije krenuti u Salamis na Kipar. Barnaba je bio sa Kipra i u stvari je došao, da kažemo tako, u svoje rodno mesto. A onda iz Kipra oni dolaze u Antiohiju Pisidijsku, kaže, dođoše u Antiohiju Pisidijsku, Dela apostolska 13.14, svaki put ćete imati tekst gore, dakle, da možemo pročitati gde se nalazimo. Evo nas sada u Antiohiji, dakle, izuzetno je jedno mesto. On će posjetiti nekoliko gradova tamo, Derbu, Listru i tako dalje, Ikoniju, i ovde ćemo u stvari naići na Augustinov hram, ali ćemo isto tako vidjeti i pozorište. Gde je apostol Pavle tu se prošao, šta je radio, kome je govorio, na kom mestu, ne znamo tačno, ali sigurno da je prošao sve to. Ali pogledajte šta je interesantno. Nalazimo ovde iskupine jedne stare hrišćanske crkve. I šta nalazimo u crkvi? Hristos koji se objavljivao, Hristos koji se propovedao. Iako to nije bio hrišćanski kraj, ali je doneseno hrišćanstvo od strane Pavla i tu se Hristos proslavljao. Hristova smrt, Hristov život, Hristovo vaskrsenje, sve je to Pavle objavljivao tim ljudima koji su to prvi put slušali. Nešto novo, neka nova nauka koju on iznosi, ali on je argumentovano iznosio ono što Svetopismo kaže. A onda u stvari krećemo dalje i dolazimo do jednog mesta koji se zove Listra i tu su doživeli u stvari neke interesantnosti, pa malo i neprijatnosti. Vidite kako izgleda Listra. U Listri se obožavala su se posebno dva božanstva. Vidite sada ovde, to je Zeus i Hermes. Zeus i Hermes su se obožavali. I znate li šta se dogodilo? Kada su Pavle i Barnaba počeli da govore ovu nauku i ljudi su videli čuda koju su oni činili. I tada su pomislili da su to bogovi koji su sišli dole na zemlju. I počeli su da im se klanjaju. Dovodili su životinje da ih kolju njima na žrtvu. I tada Pavle kaže, nemojte ljudi, pa mi smo isto kao od krvi i mesa kao i vi, nemojte to da činite. I tada dolaze ljudi iz Antiohije i kažu, ova dvojica, ma to su prevaranti. I narod se toliko pobunio, do malo pre su ih slavili kao bogove, sad su se toliko pobunili protiv njih da su ih toliko izudarali, da Biblija kaže da su Pavla izbacili napolje iz grada misleći da je mrtav. I onda su morali napustiti ovo područje, išli su dalje i pogledajte, odavde odlaze ponovo u Antiohiju. Odlaze u Antiohiju. U Antiohiji se dogodio jedan neobičan događaj. Naime, imate sada Jevreje koji su postali hrišćani, jer su shvatili da su proročanstva ukazivala na Isusa Hrista i da je on Mesija koji je došao na ovu zemlju. Međutim, sada je bilo ljudi koji su bili pagani, neznabošci ili mnogobošci, obožavali druge lažne bogove, sada su postali hrišćani i sad su Jevreji koji su postali hrišćani kazali ovim neznabošcima koji su postali hrišćani, vi trebate da držite sve jevrejske zakone, jevrejska pravila, morate da prinosite žrtve. I apostol Pavle kaže, pa nemojte braćo, pa nema potrebe za tim. Žrtve su ukazivale na Isusa Hrista. A sada, pošto je Isus Hristos došao, pošto je Isus Hristos umro, mi nemamo potrebe više to da činimo. I sada počela je tu rasprava, kaže, dobro, ajde da uradimo ovako. Ajde da odredimo jednu delegaciju iz jedne i iz druge grupe predstavnike, da odemo u Jerusalim, pa da se ta stvar raspravi šta će biti. I tako su i otišli u Jerusalim
I zaključak u stvari u Jerusalimu, čitate o tome u Delima apostolskim 15. poglavlju, sad ne možemo sve čitati, to je bio prvi hrišćanski sabor. Prvi hrišćanski sabor gdje su se sakupili svi i debatovali baš oko te teme. I zaključak je bio sljedeći. Jedina stvar koja treba prihvatiti, verovati, jeste Isus Hristos. Žrtve su imale svoje mjesto do Hrista, jer su ukazivale na Hristov dolazak, kada je On razapet na krstu, kada je On umro. To je ostvarenje, više nema potrebe za prinošenje žrtava. Druga stvar jeste, zakon Božji, 10 zapovesti, treba istaći, važno je da se drži i tu je stavljena tačka na celu ovu raspravu. Prvo misionarsko Pavlovo putovanje je završeno na ovom mestu. Nastavljamo dalje. Dobro, odmorili ste se? Dobro. Krenut ćemo dalje i pogledajte. I prolažaše kroz Siriju i Kilikiju utvrđujući crkve. Dakle, Pavle se sada nastavlja dalje, to je njegovo drugo misionarsko putovanje iz Jerusalima, ali ono što čini jeste prolazi krajevima gde je bio. Gde je bio, želeći da poseti te hrišćane koji su prihvatili Isusa Hrista, da ih ohrabri, da bude sa njima i da vidi šta se događa. Pogledajte, on u stvari dolazi ponovo u Listru, dolazi u Derbu, dolazi u Ikoniju i tako dalje. Dođe pak u Derbu i u Listru. A kad prođeše Frigiju i Galatijsku zemlju, to je 16. poglavlje 6. stih, postoji jedna interesantna stvar. Kad dođeše u misiju, hteše da idu u Vitiniju, i duh im ne dade. Ne znamo zašto. Jednostavno, Duh Sveti je kazao, nemojte tamo ići. Sigurno da Bog koji vodi čoveka, koji zna šta je najbolje za njega, Duh Sveti je kazao Pavlu, tamo u taj kraj, sada, ovoga trenutka nemoj da ideš. Da li bi on doživao ponovo neke neprijatnosti ili bi možda ti ljudi apsolutno odbacili ono što on govori. Jednostavno, Bog kaže, tada, sada, tamo, nemoj da ideš. I zato će on doneti odluku da se spusti dole na obalu mora i da dođe u Troadu. A kad prođoše misiju, siđoše u Troadu. U Troadi, u stvari, vidite sada ovde, su ostaci jedne banje. Ostaci jedne banje koja je bila tu blizu mora. Da li se Pavle oporavlja u toj banji ili ne, mi to ne znamo. Ali ono što je za njega bilo interesantno jeste sledeće. Dođi u Makedoniju i pomozi nam. On je u stvari sanjao jedan san i u tom snu je čuo, video nekoga čoveka koji kaže dođi u Makedoniju. To nije naša Makedonija, to je dakle grčka Makedonija. Kaže dođi i pomozi nam. I tako se u stvari Pavle odlučuje da ode u Neapolj. Ode u Neapolj. Sutradan kaže otidoše u Neapolj. To je današnja Kavala. Jeste letovali tamo? Bili u Grčkoj? Išli možda u Havalu? Niste? Ok. Zaista jedno prekrasno područje, lepo, lepo za odmor. Ali evo njega u Kavali. Nije se tu dugo zadržao. Njegovo u stvari cilj je bio, evo, mesta gde je pristao, tu negdje. I sada je Luka kao što je nekada bila. Tu je pristao i odlazi u Filipu. Kavala je u stvari bilo pristanište grada Filipe, iako su sad to dva potpuno različita mesta. Zašto je ovo sve značajno? Samu Filipu je osnovao kralj Filip Makedonski, i zato će u stvari i imati po njemu i ime. To je bilo jedno rudarsko mesto, dakle bilo je ljudi koji su živjeli tu, koji su kopali rudu i Pavle je tu došao. Imate ovde, evo, ostatke od starog grada Filipe. Svugdje gde god odemo, arheolozi su hteli da nađu te ostatke starih gradova i da mogu da ljudi da ih posete. I ono što je interesantno, evo, iz onoga vremena, pozorište iz onoga vremena. Znate da su ona bila na otvorenom, a ne zatvoreno kao što je danas. I da li je Pavle isto tu bio, ne znamo, ali Pavle je otišao na jednu reku koja je u stvari tu bila, nije to velika reka, vidite, možda bismo kazali kanal, i on je tu došao da se odmori i video je neke žene koje su prale veš.
I prišao je tim ženama. Možda su i one njemu nešto pitale. Vi znate, kad dođe neko novi, odmah, vi ste stranac, vi odakle dolazite, otkud vas ovde, imate neki posao i tako dalje. I ljudi počnu da razgovaraju. I tako je Pavle počeo da razgovara sa jednom ženom. I pogledajte tekst iz Dela apostolskih, 16, 14 i 15. A jedna bogobojazna žena, po imenu Lidija, iz grada Tijatirskog, koja prodavaše skelet, slušaše. I Gospod otvori srce njeno da pazi na reči Pavlove. A kad se krsti ona i kuća njena, moljaše nas govoreći, ako mislite da ja verujem Gospoda, uđite u kuću moju i živite i natera nas. Dakle, vidimo žena koja nije bila, čak i ona je bila stranac ovde, ali je imala biznis, pa je poslom dolazila ovde, prihvatila je to evanđelje, oduševila se s onim što je čula, odlučila je da tako živi i kaže, dođite, živite tu kod mene dokle god ne budete išli dalje. I imate crkvu, kao što vidite, koja nam pokazuje ove slike i Pavla i ove žene koje se zvala Lidija. A pogledat ćemo sada i takođe i ovde ostatke od samoga pozorišta, ali nešto se interesantno dogodilo. Pavle ide i svakoga dana prolazi određenim ulicama, ali stalno iza sebe čuje jednu ženu koja viče za njim. Stalno viče za njim. I znate, u početku to, ajde, morate biti kulturni, verovatno i on hteo da bude kulturan, pa nema smisla sada da odgovori, ali ona svakoga dana stalno samo priča i priča i priča i u jednom momentu on više nije mogao da izdrži. I tekst u Delima apostolskim 16.18 kaže, i ovako činjaše mnogo dana, a kad se Pavlu dosadi, okrenu se i reče duhu, zapovedam ti imenom Isusa Hrista, izađi iz nje i iziđi u taj čas. Postojali su ljudi koji su bili praktično njeni vlasnici. Ona je bila kao neka robinja. Ona je proricala sreću, ona je vraćala, gatala na razne načine i oni su imali preko nje dobru zaradu. I sada odjednom, kada je Pavle isterao demona iz nje, kada je ona prestala sve to da čini, oni su se našli u čudu i smetalo im je to i protestovali su zbog toga. I tada je došlo do prave pobune, da su Pavla i Silu, to je druga osoba koja je sad krenula umjesto Varnave, sa njim strpali u zatvor. Ali pre nego što su ga strpali u zatvor, šta se događa obično pre nego što neko završi tamo? Dobija malo batina. Tako su i njih dvojica dobili i to dobre batine. I ne samo da su dobili batine, nego su im ruke, kaže, stavili u klade. U klade. A znate šta to znači? Jednostavno, gore jedna greda i dole jedna greda i unutra su otvori da se stave noge i da se stave ruke i izudarani i sve ih boli i sve ih peče i još su im stavili su ih tako da... Bilo je to strašno. A Pavle i Sila, znate šta rade? Pevaju. Pa kome je još do pevanja posle batina? Pevaju. I kaže, u ponoć su pevali i ostali zatvorenici se čude, kakvi su ovo ljudi čudaci. I posle pesme i molitve, kaže, zatresla se zemlja. Sve se otvorilo i vrata i spale su te verige i te klade. I vidite, ostatke od tog zatvora koji dan danas postoji gdje su Pavle i Sila bili. I čovek koji je čuvao zatvor, kad je video da su vrata otvorila, pomislio je, svi su pobegli. Međutim, Pavle kaže, nemoj ništa loše da činiš sebi, svi smo mi tu, svi smo mi živi. Pogledajte tekst u 16. glavi, 30-31. Izvedavši ih napolje, reče, Gospodo, šta mi treba činiti da se spasem? A oni rekoše, veruj Gospoda Isusa Hrista i spašeš se ti i sam dom tvoj. Prema tome, reč Isusa Hrista, poruka Isusa Hrista, evanđelje je to koje treba prihvatiti i on je to i učinio. Pavle i Sila napuštaju ovo područje,
Sada bi bilo dugo da pričam u detaljima šta je bilo. Posle su se svi izvinjavali zašto su ih tukli, jer je Pavle kaže, ja sam rimski građanin, a bez suda niko ne je smeo da ga tuče. I oni ih prosto su ih molili da odu odavde, da ih ne bi tužili zbog onog što su uradili. I oni kreću dalje i kako na svom putu, jer idu sada dalje, pogledajte, pronalazimo takve ostatke male građevine koje nam čisto samo kaže, evo tu je Pavle prošao, evo ovde je Pavle bio, tako da znamo gde je išao. I naravno stižemo u Solun, Grad Solun, i danas ne znam da li ste tamo imali prilike da budete, to nije tako daleko tako od granice. Ja sam jednom letovao tamo, ali bilo je to davno, tamo još 85. godine. I vi znate da je u stvari Solun osnovao sam Kasandar. Ko je bio Kasandar? Znate da je Aleksandar Veliki, Aleksandar Makedonski, imao četiri generala. Ptolomej, Lizimah, Seleuk i Kasandar, koji su posle njegove smrti, kada je umro 33. godine života, podelili njegovo carstvo na četiri dela. Kasandar je u stvari osnovao ovaj grad, on je bio oženjen sa sestrom od Aleksandra Velikog i zato je u stvari njoj u čast sagradio ovaj grad. I ovde vidite i spomenik, dakle, koji je samome Aleksandru. Ali pogledajmo malo ostatke ovoga grada i ono što se događa. Pavle će tu propovedati, možda samo ovaj moment da spomenemo. Ovde imate muzej u samome Solunu i ovo su ostaci koje su pronašli, ostaci od Aleksandra Velikog. Pavle će tu proveće tri nedelje i opet će doživjeti ono kao i ranije. Čim propoveda evanđelje, šta se događa? Odmah neko protestuje. I odmah su ga prognali i opet je morao da beži. I on dolazi u stvari u jedno drugo mesto koje se zove Vereja. Mesto koje se zove Vereja. Ovo su ostaci od grada, stare kuće od Vereje, a ovo je u stvari jedna crkva i slike koje ovde vidite, koje pokazuju Pavla koji se nalazi na ovom području, koji govori tim ljudima i pogledajte, evo apostola Pavla koji stoji, koji im otkriva, čita im iz spisa Starog Zaveta, dokazuje Isusa Hrista, a ovde ljudi veoma pomno slušaju. Zato će u stvari biti tu jedna ploča na zidu, pogledajte, tu je ploča na zidu koja citira ovaj biblijski tekst iz Dela apostolskih 17.11. Ovi pak behu plemenitiji od onih što žive u Solunu. Oni primiše reč sa svim srcem i svaki dan istraživahu po pismu. Je li to tako? Dragi moji prijatelji, istražujte Sveto pismo. Nikome nemojte verovati. Svako može da priča šta god hoće. Sve što se kaže mora da bude argumentovano iz Svetoga pisma. A onda kada dođete kući, proveravajte, listajte svoju Bibliju, da vidite da li je to tako kao što je Siniša pričao ili nije. Svaki biblijski tekst, ja kada god idem na neko predavanje, uvek nosim sa sobom papir i olovku. I onda beležim i posle kući proveravam da vidim da li je to tako. Proveravajte svakoga ko priča iz Svetoga pisma da li je to zaista tako. I mora, dakle, Pavle da ide iz ovoga mesta i prolazi ovim područjem, ja verujem svima vama poznato, meteori. Tamo, dakle, na vrhovima tih stena nalazimo manastire, zaista jedno prekrasno područje, ali tu je samo prošao, nije se mnogo zadržavao, jer njegov put vodi do Atine i prateoci dovedoše Pavla do Atine. Zaista je želeo i tu da dođe i njima da objavi evanđelje. Evo nas, grad Atina, zaista ogroman, prelepi grad. Žao mi je zbog svih onih, dakle, nemira koje znamo da su bili u Grčkoj, ali narod taj je imao prilike da sluša apostola Pavla. Evo nas tu da posjetimo sva poznata mesta kao što je Akropolj. Vidite da je u to vreme bila rekonstrukcija svih tih zidova. Tu je i pozorište. Da li je Pavle bio u ovom pozorištu, ne znam. Tu je Zevsov hram koji je u stvari podignut na najveće njihovo
na njihovo božanstvo i moram da vam kažem da sam imao prilike da budem na tom mestu i zamolili su me, tada bila je nas grupa, ja mislim da se bilo jedno 15-ak tada u toj grupi i kazali su tu na Olimpu, na vrhu Olimpa gde smo se popeli, gledali smo tu okolo ko će šta i mene su odredili da držim predavanje iz Svetoga pisma. Tako da sam na Olimpu propovedao evanđelje. Nisam kao apostol Pavle, ali tako je bilo. A onda su mu kazali, kad je on počeo da govori, kaže, ti to nešto novo nama govoriš. Mi to nikada nismo čuli. A Pavle, u stvari, kada je išao kroz Atinu, išao u njihovim ulicama, video je i sa jedne i sa druge strane mnoštvo božanstava. Vi znate da su i Grci i Rimljani imali čitav panteon svojih bogova. A onda je video jedno mesto, video je jedan oltar na kome je pisalo Bogu nepoznatome, Bogu nepoznatome. I on koristi taj moment i dolazi do njih i kaže, ja hoću sada da vam objavim ko je taj Bog nepoznati. I počinje da im govori o Isusu Hristu. I tad su ponovo tu bili zadešeni i zabezeknuti. Šta sad to znači, ko je taj? On je razapet na krstu, jao, ajde da te vodimo na mesto gde se vode rasprave. I tada su ga doveli ovde, na Areopag. Areopag je bilo mesto gde su bili stoici, gde su bili mudraci, gde su bili ljudi učeni i kada god je neko trebao da iznese nešto novo što niko do tada nije iznosio, tada su ga doveli tu i počeli da postavljaju mnoštvo pitanja. Tu na Areopagu, to je u stvari Marsov brežuljak i tu je Pavle počeo da propoveda i da govori. Evo nas tu na tom vrhu, dakle, mesta gde su ljudi se okupili, gde im je on propovedao Isusa Hrista. Isusa raspetoga. Znate li zašto je to bilo čudno? Zato što božanstvo, ono ne umire. Božanstvo večno živi. A on sada propoveda Hrista koji je razapet na krstu. To je bilo za Grke sablazan. To je bilo ludost. Kakav je to Bog koji dozvoljava da bude razapet? Ali vi znate da nije bilo Hristove smrti, ne bi bilo ni našeg spasenja. Isus je to dozvolio. Isus je zato došao. On je planski došao na zemlju. Ne samo da kaže nama ljudima, trebate da živite tako i tako. A mi znamo da ne živimo uvek u skladu sa Svetim pismom. Mi znamo da grešimo. Isus je planski išao prema Jerusalimu. Sinoć smo govorili. Poslednja njegova stanica u Jerusalimu je bila gde? Golgota. Golgota, to je bio cilj. On je bio stalno u senci krsta. I tada Pavle odlazi iz Atine i ide u sledeći grad, veliki grad i danas, a to je Korint, grad Korint. Korint je bio trgovački grad u kojem je bilo mnoštvo ljudi stalno, jer trgovci iz čitavog sveta. Zašto? Zato što u vreme Pavlova, naravno, ovaj kanal nije bio tako presečen, je bio prokopan, ali samo da vas podsjetim i ono što danas znamo da ima, tu negdje u Luci je Pavle došao i počeo je da posmatra ljude oko sebe, da vidi te trgovce, da vidi, nažalost, mnogo prostitucije. I tada je počeo da objavljuje evanđelje, počeo da objavljuje istinu, počeo da govori o moralu, počeo da govori o zakonu Božjemu. Tu na tom mestu. U stvari, kada pogledate, ovo su ostaci samoga Korinta, apostol Pavle će tu u Korintu ostati 18 mjeseci. 18 mjeseci, godinu i po dana i tu će objavljivati evanđelje. Evo nas, da i sami pogledate same ostatke, ovo je Apolov hram i tu će Pavle upoznati dvoje ljudi koji su bili istog zanata kao i on. Bili su šatorđije. Bili su to ljudi koji su se zvali Akila i Priskila. Akila i Priskila. I on se upoznao s njima, živeo je kod njih u njihovom domu, radio je zajedno sa njima, a onda bi išao i objavljivao evanđelje. Nešto interesantno što hoću da vam pokažem, jeste u ovim ostacima grada Korinta, jeste ovaj natpis koji ovde imate sa sobom. To je u stvari ime Erastus, pogledajte, Erastus.
TVS. Ko je bio Erastus? Zašto se on ovdje spominje? Idemo sada u knjigu Rimljanima poslanica. Rimljanima poslanica. 16. poglavlje, samo da ja nađem. Rimljanima 16.23. Pozdravlja vas Gaj, domaćin moj i cele crkve. Pozdravlja vas Erast, blagajnik gradski i brat Kvark. Ko se spominje? Spominje se Erast, Erastus na grčkom. Erast kaže kod nas Vuk u prevodu. On vas pozdravlja. Pogledajte sljedeće tekst, mjesto, to je sada 2. Timotiju 4.20. 2. Timotiju 4.20. Erast osta u Korintu, a Trofima ostavih u Miletu bolesno. Erast osta. Dakle, ispisani on je Erast kao da je bio neki arhitekta možda, čim se njegovo ime nalazi uklesano u temeljima, u steni, na stenama kao obeležje. Možda tako da je i on, ali pogledajte, Biblija tačno spominje to ime. Naravno da mesta koje je Pavle obišao i kada je došao su bila dva pristaništa. Dva pristaništa i ovdje u stvari vidite, jedno se zvalo Kereja, a drugo se zvalo Kenhreja. Kereja i Kenhreja. Tu na jednom od njih u Kereji je Pavle pristao, a u Kenhreji kaže tačno da je Pavle ostrigao kosu. Šta je to značilo, sada mi ne znamo, ali kaže ostrigao je kosu, tako da se spominju oba ta mesta u Bibliji, a mi vidimo i ovdje šta se dogodilo. Pogledajte, opet imate hrišćansku crkvu i šta imate u sredini? Imate krstion. Dakle, u tim ranim hrišćanskim crkvama vidimo da se krštenje obavljalo odraslih osoba koji su prihvatili Isusa Hrista. A onda on prelazi na drugi kontinent. Ide u Efes. Ide u Efes. Evo nas sada na pristaništu gdje je nekada bilo pristanište samoga Efesa. Ima jedno 2, 3, 4 godine, ne znam koliko je prošlo, kada smo supruga i ja išli tamo sa jednom grupom i mi ćemo u stvari vidjeti još putovanja zadnjega večera kad budemo išli na Patmos, onda ćemo obići svih 7 crkava iz Male Azije i znači pristaništa idemo sada prema gore i nailazimo na ogromno pozorište. Moglo je tada u to vrijeme da stane 24.000 ljudi. 24.000 ljudi. I da je to stvarno tako, pogledajte, kad pogledate svu tu površinu, ovdje dole je bila dakle platforma gdje su se održavale predstave, a svugdje okolo su ljudi sjedeli. I danas se koristi za koncerte, ali samo kad je to neka ekstra zvezda, i tada prodaju i može da sedne 22.000 ljudi. Danas može da sedne 22.000 ljudi. Vidite s desne strane ovdje kran i oni hoće da ove ostatke sada dograde i da završe da bude onako kao što je bilo nekad. Dakle, ogromno mjesto. Šta se ovdje, to je ispod brda Pion, Šta se dogodilo? Opet novi protest. Pavle ide, propoveda, govori Isusa Hrista. A oni imaju svoje bogove. Imaju jedno božanstvo koje svi obožavaju, a to se zove Dijana. Dijana je bila veliko božanstvo i mnogi zlatari su pravili male skulpture koje su prodavali božice Dijane. I kada su čuli da Pavle govori, idoli, oni ništa nisu. Idol, on ne može ni da vidi, ne može ni da čuje, a kamo li da pomogne. To nema nikakve veze. Druga zapovest kaže, ne gradi sebi lika rezana. I praktično njihov zanat je počeo da propada. I napravili su pravu bunu. Pogledajte Dela apostolska 19.28. A kad oni ovo čuše, napuniše se gnjeva i vi kako govoreći, velika je Dijana Efeska. I osoba koja je napravila čitavu tu bunu se zvao Zlatar Dimitrije. Zlatar Dimitrije. I tada su jednostavno proterali Pavle koji je morao da ode. Ali pre nego što krenemo dalje da vidimo gdje je otišao, samo da vam pokažem par snimaka od jedne hrišćanske crkve koja je u stvari bila i danas postoji tamo, ostaci hrišćanske crkve, čak je i Papa Pavle drugi bio tu i postoji ploča koja pokazuje da je on posjetio to mjesto.
gde je čak bio i sabor. Sabor je bio u Efesu. Znate, kad se kaže sabor, onda masa ljudi dođe i tu na ovo mesto. Ali ono što zapažate, evo ova ploča što vidite u daljini, tu je u stvari, piše da je papa Jovan Pavle II. Bio. Pogledajte šta ima tu. Krstiona. Krstiona. I tačno može, kao što vidite, da uđe čovek u, uđe unutra i da se obavi krštenje. Da se obavi krštenje. Tako da, da krstione koje su bile u prvim vekovima, tu je se krštavalo odrasti. Idemo sada u Seldžuk. Idemo u Seldžuk zato što je Pavle morao da beži sa toga mesta i otišao je u Seldžuk, jedno interesantno mesto. Zašto? Zato što se u stvari tu nalazi jedna crkva Jovana. Crkva Jovana Bogoslova koji je pisao Otkrivenje. Mi ćemo to spominjati posljednjega večera. Ono što je interesantno jeste, ovdje vidite ploču na kome piše da je tu sahranjen sam Jovan, koji je pisao Otkrivenje i Evanđelje po Jovanu. Ali još nešto ćete naći, još nešto, pogledajte. Opet imate krstionu. Veoma interesantno. Imate stepenice s jedne strane i stepenice s druge strane. Da li to znači da su na jedno mesto ušli, obavili su krštenje, a onda izašli napolje. Ali opet imate krstionu. I došavši u Cesariju, iziđe i pozdravi se s crkom i siđe u Antiohiju. Dugo je vremena Pavle bio u Efesu, znate, nije to bilo tako brzo. 2 godine i 3 meseca je proveo u Efesu. Efes je bio ogroman grad. Efes je imao u ono vreme 230.000 stanovnika. Ogroman grad. Vi ćete vidjeti preko sutra kako izgledao Efes. Jedan veoma moderan grad za ono vreme. Imali su javna kupatila, dakle nešto fenomenalno, prekrasno, ali o tome ćemo još vidjeti. Sad se samo, evo, idemo uz put i Pavle na kraju dolazi u Jerusalim. Dolazi tu u Jerusalim i pretpostavljate šta se ponovo tu u Jerusalimu događa. A ponovo je buna. Čim su ga videli, odmah su se setili ko je on. Jer on sada nije promenio se i svoju nauku, nego i dalje propoveda Hrista. I ponovo buna. Tolika je bila buna da su čak morali rimski vojnici da dođu i da rešavaju stvari. I uzeli su ga i misli ko zna ko je ovaj. I onda on počinje da objašnjava ko je, ali dolaze da ga tuže. I fariseji, i sadukeji, i književnici, i sveštenici, svi su bili tu, svi su protiv njega. A Pavle kaže, znate šta, ja mislim da mi možemo da tako rešimo ovu stvar, ja hoću da idem u Rim, ja hoću da idem pred Nerona, pa neka on presudi. Iako znate kakav je bio Neron? Znate kakav je bio Neron? Šta je radio s palcem? Ili ovako, ili ovako. Prema tome nije, ali on kaže, ja hoću da idem tamo. Dobro, kad hoćeš to, otišli su u Cezareju. Ovo je Cezareja, odakle je brod isplovio, išli su i došli su na kraju u Rim. Posetili su oni mnogo mesta, imali su problem sa brodom koji se razbio i tako dalje. Sada ne idemo u detalje, ali na kraju dolazi u Rim. Naravno, arena, odnosno koloseum, u to vreme Pavla nije postojao. Ali zašto vam ga pokazujem? Ajde, koloseum koji je danas izgleda kao znak, prepoznatljiv znak samog Rima. Ali koliko god da izgleda slavan i velik, u njemu se događala najveća sramota. Najveća sramota. Zašto? Ajde da uđemo unutra i pogledajte da je ovaj deo otvoren, ostao otvoren, da bi se jednostavno vidjelo šta se događa. Okolo su bile hiljade i hiljade ljudi. A tu na ovoj platformi, na ovoj platformi su bile gladijatorske borbe. I još nešto. Dole ispod, kao što vidite ovde, su bile prostorije gde su bili ljudi zatvarani. Koji ljudi? Hrišćani. Hrišćani. Zašto? Vi znate da je Neronu trebala inspiracija da piše svoje pesme. Šta je uradio da bi imao inspiraciju? Otišao u svoj letnjikovac, a naredio da se zapali Rim da bi ga to inspirisalo da piše pesme. Kakav, a da ne kažem sad nešto ružno. A koga je proglasio da je kriv? Hrišćane. I zato su hrišćani bili tu, bacani među izgladnele lavove, spaljivani na žrtvu, kao žrtva. Namazana su im tela katranom
i gorela su tu, gorela su. To je bilo strašno. A masa ljudi okolo se radovala. Možete li da se radujete kad neko pati? Bilo je to strašno. I hrišćani su morali da beže. Ono što je za mene bilo posebno jeste poseta katakombama. Poseta katakombama. To su u stvari podzemni hodnici. Ima ih jako mnogo. Ovo je u stvari mesto, kao što vidite, uklesano onako u zemlji, gde je bilo sahranjeno telo. Tih prostorija, hodnika ima jako mnogo. Ja ne znam koliko nivoa, da li 4-5 nivoa ispod zemlje, gde je i više, evo mala pomoć, 10 nivoa ispod zemlje. 300.000 grobova, 300.000 leševa su pronađeni tu u katakombama. Tu su i sahranjivali svoje mrtve, tu su i živeli, boravili, jer su morali da beže od samih Rimljana. Ali hajde da posjetimo još par mesta pre nego što završimo, a to je u stvari ova crkva, koja, u stvari ovo mesto, ovaj zatvor, koga vidite gde je Pavle bio zatvoren. I ne samo on, pogledajte, to je Mamertinska ćelija, i piše ovde zatvor gde su zatvoreni Petar i Pavle. I kada siđemo dole, mi u stvari vidimo, to, znate šta je to bilo? Sad to izgleda jako lepo, to je bila jedna rupa u zemlji. Rupa koja je gore imala otvor, toliko da se neko može spustiti, i to je bilo sve. I postale su dvoja vrata. Ako bi zatvorenik umro pre nego što je osuđen, otvorili bi vrata, gurnuli telo u reku i završili sahranu. A drugo je vodilo podzemnim hodnicima prema gubilištu. I Pavle je tu proveo vreme. Ovde na ovoj slici vidite, dakle, sliku Petra i Pavla, ali zašto je ovaj krst naopako? Zato što je Petar bio razapet sa glavom na dole. Nije hteo da bude sahranjen kao njegov gospod. I zato je tako sahranjen. Mi ćemo ići sada malo dalje i u stvari vidjet ćemo mesto gde su ostaci samoga Rima i gde se događale neke interesantne stvari. Ne bih želeo sada da idemo sve, ali pogledajte ovaj Luk koji je ostavio Tit. Luk koji je ostavio Tit. Ko je bio Tit ili Titus? On je 70. godine naše ere razorio Jerusalim i spalio Jerusalimski hram. I on će u stvari po povratku iz Jerusalima napraviti ovaj luk, gde će pokazati se šta je on uradio. Pogledajte, u unutrašnjosti luka su izgravirana je ova skulptura. I sad ću malo prići malo bliže. Pogledajte, sedmokraki svećnjak. Ko ima sedmokraki svećnjak? Jevreji. Dakle, ovde vidimo kako nose taj sedmokrak, ono pokazuje da je on bio taj koji je pobedio Jevreje. Otići ćemo i na drugo mesto, kao što je sama crkva apostola Pavla, dakle u samome Rimu, i kada priđete, naći ćete dve također statue. S jedne strane imate Pavla, s druge strane imate Petra. Dakle, njih dvojica su tu na mnogim mestima zajedno. Iako je ovo Pavlova crkva, znate i poznatu tako baziliku Svetog Petra u samome Vatikanu. Bili smo ovde dugo, 100.000 ljudi je prošlo toga dana kada smo mi trebali da uđemo u Vatikan. 100.000 ljudi. I zaista to je nešto prekrasno. Ulaznica je 13 evra. Ali imate šta da vidite, 100.000 ljudi, ceo dan stoji se u redu, ujutru, rano morate doći, 4 sata, 3 sata da zauzmete red, da biste na kraju mogli da uđete unutra. Međutim, ono što hoću da jeste ova crkva koju ovde vidite je specifična po samome sebi, specifična zbog toga što smatra se da je tu kršten Konstantin. Ovo je u stvari njegova skulptura. Da li je to stvarno tako ili ne, ja ne znam. Neki kažu jeste, neki kažu nije. Mislim da sada nije ni bitno, ali ovo je mesto gde je ta krstiona, da li je kršten ili ne. Međutim, postoje određene stvari koje još uvek ostaju, koje su tako specifične i neobične, kao što je recimo ovo stepenište, svete stepenište, gde...
gde ljudi misle da će, ako budu došli na kolenima skroz do gore, izgovore na svakoj stepenici molitvu, da će dobiti oproštenje greha. Da li je to tako, ne znam. Ali pogledajte šta Rimljanima poslanica kaže. Apostol Pavle u Rimljanima 6.23 kaže, jer se delima zakona ni jedno telo neće oprati pred njim, jer kroz zakon dolazi poznanje greha, jer svi sagrešiše i izgubili su slavu Božju. Svi su sagrešili, svi su grešni, ali delima zakona se nećete opravdati. Ne možete činiti dobra dela i smatrati da ćete imati poene ili pluseve pred Bogom i da ćete tako zaslužiti spasenje. Nego kako? Nego kako? Pogledajte sljedeći tekst u Rimljanima poslanici 6.23, jer je plata za greh smrt, a dar Boži je život večni u Hristu Isusu Gospodu našemu. Šta kaže tekst? Šta kaže tekst? Plata za greh, ono što čovjek zaslužuje, zato što je grešan, jeste da dobije večnu smrt, večno uništenje. Ali zato što prihvata Isusa Hrista za svog spasitelja, on može da ide potpuno u suprotnom pravcu da dobije život večni. Šta je spasenje? Šta kaže tekst? To je šta? Dar. To ne kupujete, to ne plaćate, ne zarađujete, to je dar. Prema tome, ono što se dogodilo životom Isusa Hrista, koji je živeo savršeni život bez greha, može da se pripiše nama. Naši gresi koji činimo zbog Hristove smrti mogu da budu oprošteni. Jedno što se dogodilo trećega dana kada je Hristos vaskrsao, jeste garancija vaskrsenja oni koji završe svoj život, a veruju u Gospoda Isusa Hrista. Isus kad je završio svoju službu, još 40 dana je bio na ovoj zemlji, a onda je počeo da se uznosi. Ali je dao obećanje, i sa ovim tekstom ja bih završio, obećanje o svom povratku, a Pavle koji piše posljednju svoju poslanicu, 14 ukupno ih je napisao od Rimljanima pa sve do Jevrejima poslanice, posljednja je napisana iz zatvora, druga Timotiju poslanicu, i on piše ovako: jer ja se već žrtvujem i vreme mog odlaska nastaje. Dobar ratovah, trku svrših, veru održa. Dalje, dakle, meni je pripremljen venac pravde, koje će mi dati Gospod u dan onaj, pravedni sudija, ali ne samo meni, nego svima koji se raduju njegovom dolasku. Pavle kaže, ja sam svoju službu završio, moj život je pri kraju, ali ja sam svoju veru do kraja održao. Ja ću dobiti venac pravde. Kada? U onaj dan kada Hristos ponovo dođe. Ne kaže sad kad ja umrem i njemu je otečena glava. Niko nije smeo rimskog građanina da muči. Samo trenutna, brza smrt. Otečena mu je glava mačem. Ali kaže, ja znam da neću odmah otići nekuda. Nego kad Hristos dođe, tada ću dobiti venac života. Ali kaže, ne samo ja, nego svi koji se raduju njegovom dolasku. I Pavle u stvari je završio svoj život sa verom i sa nadom u ponovni dolazak na ovu zemlju. Ja u stvari nudim vam večeras Hrista i veru u Hristov dolazak i rešenje koje on daje, koje će on doneti kada ponovo dođe na ovu zemlju. Hvala vam puno, želim vam laku noć.